Komentarišući proslavu Dana Republike, Stevandić je rekao da 9. januara svaka kuća treba da ima po jednu zastavu i da to bude najukićeniji dan u Republici Srpskoj. Svaka kuća treba da ima 9. januara jednu zastavu, da to bude dan sa najviše zastava u Republici Srpskoj i da započnemo jednu divnu tradiciju, da to bude najokićeniji dan u Republici Srpskoj i da pokažemo poštovanje i prema odlukama naroda na referendumu i prema odlukama Narodne skupštine i jednu vrstu samopoštovanja, jer mi nikome nećemo da određujemo koji će datum da slavi, ali sa ponosom ćemo da slavimo datum za koji postoji najveći mogući procenat saglasnosti u narodu u Republici Srpskoj. Odgovarajući na pitanje novinara o granicama Republike Srpske, Stevandić je istakao da Srpska ima granice koje su definisane Dejtonskim mirovnim sporazumom, ali da dio njih nije evidentiran kao demarkaciona linija. Prema tome granice ima, a ako ima negdje sporno 2-3 kilometra ili ne znam nija nekoliko kilometara, to je stvar procesa, a ne stvar od toga da li ima granice ili nema. Stevandić je ponovio da bi priča da su obavještajci iz BiH presluškivali zvaničnike Srbije trebalo da dobije epilog u institucijama BiH i Republike Srpske. Prijemu u Narodnoj skupštini Republike Srpske prisustvovali su ministri Srpske, predstavnici konzulata Srbije u Banja Luci te zvanice iz javnog i društvenog života.